Halo? Hej, čao, gde si? Pozvani korisnik trenutno nije dostupan. Kada voziš, parkiraj telefon. I ovo je, čini mi se, jedinstven slučaj da jedan mobilni operator se obraća građanima i svojim korisnicima da ne koriste mobilni telefon, da ne telefoniraju, da ne tipkaju poruke, da ne surfuju prilikom vožnje, jer ima ipak nešto važnije i od samog profita i naše zarade, a to su ljudski životi. Prvih 5 vozača koji nam pošalju SMS u toku vožnje mogu da osvoje dugogodišnji boravak u centralnom zatvoru. Upotreba mobilnog telefona tokom vožnje povećava rizik od nastanka saobraćajne nezgode. Kada voziš, parkiraj telefon. Telekom Srbija. Naš poznati sportista Emir Bekrić u Beogradu je vozačima ukazao da u slučajevima kada moraju da upotrebe telefon tokom vožnje, to mogu da urade putem zakonski dozvoljenih uređaja. Kada jedan vozač vozi pri brzini od 50 km/h, on pređe oko 15 metara u sekundi, odnosno 45 metara pređe za 3 sekunde, što je stvarno jedan trenutak nepažnje koji može da dovede do katastrofalnog ishoda. Danas smo imali priliku da se družimo sa njima, da ih uputimo u kampanju. Početka ove godine saobraćajna policija sankcionisala negde oko 19.000 učesnika u saobraćaju koji su tokom vožnje koristili mobilni telefon. Svakako da je broj učesnika u saobraćaju koji koriste telefon mnogo veći, ali nadamo se da će ova kampanja uticati njihovu svest da prestanu sa tim radnjama.